أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, na mnogobrojnim blagodatima koje nam je podario, na blagodatima koje mi ne možemo nabrojati. Hvala mu što nas je uputio na pravi put. Neka Allahu mir i spasa poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve one koji ga budu slijedili do sudnjeg dana. Amin. Ovom prilikom ću reći nešto na temu vrijednost mjeseca Ramazana i njegove poruke. Mjesec Ramazan je jedan od odabranih mjeseci. To je mjesec Allahove dželešanuhu milosti, Allahovog oprosta. I to je mjesec kad Allah dželešanuhu najviše svojih robova oslobodi džehenemske vatre. Allah dželešanuhu je u ovom mjesecu propisao post, a za post on posebno nagrađuje. Allah dželešanuhu, kada mi učinimo neko loše djelo, on samo upiše jedan grijeh. Ako se pokajemo, on ga izbriše. Ako učinimo jedno dobro djelo, Allah dželešanu iz njegove milosti nam upisuje najmanje 10 sevaba, a za neka dobra djela i 700, a za neka više, a kaže za post, post je moj, ja za post posebno nagrađujem. Nije nam ni otkrio, jer mi ne bi možda to ni shvatili. To nam je šansa, ako Bog da, kad nas Allah dželešanu nagradi za post, da prevagnu naša dobra djela i da na budućem svijetu uđemo u džennet. Allah dželešanu je odredio da džennet ima 8 vrata, a jedna od tih vrata, to jeste, jedna su Rejan, koja se zovu Rejan, i na njih ulaze samo postači. O vrijednosti posta ukazuje nam jedan vjerodostojan hadis koji bileži Ibn Mađe. Spominje se da su istovremeno za vrijeme Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem dva prijatelja prihvatili islam. Međutim, jedan od njih je malo odskakao što se tiče vrijednosti i dobrih dijela. Obojica su bili dobri muslimani, ali jedan je bio vrijedniji. Naišla je jedna bitka gdje je ovaj što je vrijedniji učestvovao i poginuo je kao šehid. A ovaj njegov prijatelj je ostao da živi još godinu dana poslije njegove smrti. I onda sanjahi Talha radijallahu anhu, sanja njih dvojicu i njega kako su ispred dženetskih vrata i dođe glasnik i prozva da uđe u dženet onaj koji je zadnji preselio. Onaj koji nije baš bio vrijedan u dobrim djelima kao onaj što je poginuo kao šehid. Malo se Talha začudi kako on prvi da uđe u dženet. Ne prođe dugo, prozvaše i ovoga drugog, to jeste onaj koji je poginuo kao šehid, da uđe u dženet. A kaže Talha radijallahu anhu, meni bi rečeno, ti se vrati, tvoje vrijeme još nije došlo. Talha je to pričao ashabima, pročulo se to u Medini, došlo je to i do poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I onda ashabi se čude i kažu, Boži poslaniće, zar je moguće da onaj koji je šehid uđe drugi, da onaj koji je bio manje vrijedan uđe prvi. A onda Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njima reče, zar se čudite tome, a zar nije ovaj drugi živio još godinu dana poslije ovog prvog? Oni rekoše,
Jeste, naravno, živio je. A zar nije on doživio mjesec Ramazan i proveo ga u postu? Kaže, jeste, proveo ga je u postu. A zar nije on za godinu dana mnogo seđdi Allahu učinio? Zar se čudite tome? Kaže, razlika između onoga koji je poginuo kao šehid i ovaj koji je živio još godinu dana duže je razlika u dobrim djelima kao razlika između zemlje i nebesa. Prvo što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo od ibadeta, kada je upoređivao, rekao je, zar on nije dočekao još jedan mjesec Ramazan. Ovaj nam hadis ukazuje koja je vrijednost mjeseca Ramazana. Ali da mi budemo zahvalni Allahu Đelešanuhu što nam je dao života da možemo da provedemo mjesec Ramazan u postu. I molim Allah Đelešanuhu da nam da da puno mjeseca, znači puno mjeseci Ramazana provedemo ko bude inšala u postu i onako kako će Allah Đelešanuhu biti zadovoljan. Stvarno je mjesec Ramazan velika prilika. Kaže se u jednom hadisu, čovjek koji posti mjesec Ramazan sa imanom u srcu, sa nadom da će ga Allah Đelešanuhu nagraditi, Allah Đelešanuhu će mu sve grijehe oprostiti. Također, ako osoba u Ramazanu bude postila 5 dnevnih namaza, to jeste klanjala 5 dnevnih namaza, Allah Đelešanuhu će mu oprostiti grijehe. To jeste, toj osobi će oprostiti grijehe. Iako osoba provede kadarsku noć u ibadetu, a ona se nalazi u zadnjih 10 noći, tako da ako provedemo tu noć u ibadetu, Allah Đelešanuhu će nam oprostiti grijehe. Zar to nije uspjeh? Uspjeh je to jer ako nam Allah Đelešanuhu se smilo oprosti grijehe, inšala, rasterećeno ćemo živjeti u prsima na ovome svijetu, a nagrada na budućem svijetu je džennet. O mjesecu Ramazanu bi mogli puno da govorimo iz raznih uglova, razne poruke i pouke da uzimamo. Ja ću ovom prilikom navesti 3 poruke, pouke mjeseca Ramazana kako bi se oko Boga inšala okoristili. Prva pouka mjeseca Ramazana da mi treba da mijenjamo sebe. Da to bude promjena kod nas na bolje. Cilj propisivanja posta, kako se kaže u časnom Kur'anu, propisuje vam se post kao što je bio propisan onima prije vas da bi se grijeha klonili. Da bi, s drugim riječima rečeno, da bi bili bolji ljudi. Tako da mi trebamo da budemo bolji ljudi. Ako smo bili grubi, da postanemo blagi, da se promijenimo. Ako smo se brzo ljutili i skloni bili da se raspravljamo i svađamo, da se promijenimo. Ako smo bili naivni, da više ne budemo naivni. Ako nismo praktikovali vjeru, klanjali 5 dnevnih namaza, da budemo od onih koji praktikuju vjeru i klanjaju 5 dnevnih namaza. Moramo napraviti promjenu. Neke ljude promijeni ako im draga osoba preseli iz porodice, promijeni ih i na bolje. Neke promijeni na bolje bolest, neke neka knjiga. Nas treba da promijeni Ramazan. Spominje se da se jedan mladić zagledao u jednu nemuslimanku, naravno stupio u vezu sa njom i onda izrazio želju da se ona uda za njega, to jeste da sklopi brak. Međutim, otac mu to nije nikako dozvolio. Rekao je prvo da prihvati islam ili
ne može na drugačiji način, znači, da dođe do braka. Iako je nama u osnovi dozvoljeno oženiti kršćanku ili jevrejku, međutim, ovaj otac ovog čovjeka nije dozvoljavao to. Sad, pošto je to bila velika ljubav, on je razmišljao šta da radi i onda došlo mu je na um da počne polako poznavati tu njegovu buduću hanumu, kako je on to planirao, sa islamom, počeo je davati određene knjige, literaturu, ona je to počela polako čitati, iščitavati i jednog dana, kaže on, to jeste, kaže ona, ja želim prihvatiti islam. On se jako obradovao, htio je da obraduje i svog oca, međutim, ova djevojka kaže, ali ja ne želim da se udam za tebe. On je sad iznenađen, upitao, a zbog čega? Zbog čega ti ne želiš da se udaš za mene? Kaže, ti ne radiš ono što piše u ovim knjigama. Ti si skroz suprotan od ovih knjiga. I nažalost, danas većina muslimana živi u suprotnosti i u raskoraku sa časnim Kur'anom i sa sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zato treba to da nam bude pouka i poruka iz ove priče, da mi treba da živimo u skladu sa onim što piše u časnome Kur'anu i ono što je sunnet poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Druga poruka koju želim podijeliti sa vama tiče se Ramazana i možemo je povezati sa Ramazanom, a to je poruka da trebamo biti od onih koji su strpljivi. Ramazan je dobra prilika da izgradimo ovu osobinu kod nas i da ona nastani naše srce i biće i da nikad nas ne napusta. Vi znate da Allah Dželešanuhu samo za sabur u svakoj situaciji u kojoj se nađemo, to jeste ako budemo strpljivi u svakoj situaciji u kojoj se nađemo, uvešće čovjeka bez polaganja računa u dženet. Za nijedan ibadet nema takve nagrade kao što se tiče sabura. Vidite, Allah Dželešanuhu nam je zabranio tokom posta da jedemo, da pijemo, da imamo odnos sa našim hanumama, a to su osnovne potrebe svakog normalnog čovjeka. I logično je da u tim trenucima kad nam nešto fali da imamo manje strpljenja jer smo gladni, žedni i tako dalje. Međutim, mi smo u stanju da budemo strpljivi u ime Allaha Dželešanuhu. Pa kako onda da ne budemo strpljivi kada prođe mjesec Ramazan i kada možemo da jedemo i da pijemo i kad nam ne fali ništa od tih osnovnih stvari, logično je da treba da budemo strpljivi. A zaista treba nam strpljivost u svakom momentu, samo u toku dana koliko puta nam je potrebna strpljivost. I na poslu, i u kući sa hanumom, sa djecom, i bilo šta da obavljamo, neophodna nam je strpljivost. Nekada, ako nismo strpljivi, to može da nas košta kajanja cijelog života. Par trenutaka nestrpljenja može da nas košta čitavog života kajanja. Spominje se jedan interesantan primjer kada je otac koji je bio jako bogat, a volio je da mu sin završi fakultet, obećao je svome sinu kada završi fakultet da će mu on
kupiti auto, da će dobiti novac, da će dobiti ček da podigne, znači, auto. I onda je taj sin marljivo učio, završavao sve u roku. Došao je trenutak kada je donio diplomu kod svog oca i onda mu je uručio, sav sretan, očekujući da dobije ključeve ili ček, da podigne automobil, a otac se podigao i sa police mu dao knjigu. On je jako bio ljut, razočaran, otac me izigrao, nije obećanje ispunio, počeo je da vrijeđa svog oca, jako se naljutio i više nije htio da ima kontakt sa svojim ocem. Prošlo je par godina, otac mu je preselio, on se vratio kod svoga oca u kući, uzeo onu knjigu da malo lista, povratili su mu se emocije i na prvoj stranici primećuje ček za automobil kojeg mu je otac obećao. I on vidi da je pohito, da je pogriješio i vidi da je njegov otac htio još tad da mu da taj ček, to jeste da mu uruči da on podigne automobil. Naravno, počeo je da plače, da se kaje, kajao se cijelog života. Zato budimo strpljivi u određenim situacijama, to su samo određeni trenuci, da se ne bi kajali cijelog života. I polako ću završavati, želim još jednu poruku da podijelim sa vama, a to je poruka u mjesecu Ramazanu da tražimo oprost od uzvišenog Allaha Đelešanuhu. Jer mjesec Ramazan je također i mjesec oprosta. Allah Đelešanuhu će nam oprašiti grijehe zbog posti drugih ibadeta, ali mi treba da se pokajemo Allahu Đelešanuhu, da priznamo svoje mahane i da, ako Bog da, inšala, izađemo čisti iz Ramazana. A Allah Đelešanuhu je milostiv i ne trebamo gubiti nadu u Allahovu Đelešanuhu milost. Jer čovjek koliko god da je pogriješio, ako izgubi nadu, veći mu je grije što je izgubio nadu nego one grijehe prije toga što je počinio. Spominje se interesantan slučaj za vrijeme jednog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, koji je pozivao ljude na pravi put, a imao jedan čovjek koji ga je stalno uznemiravao i stalno ga je vrijeđao. Nije htio da prihvati ono zašto ga poziva taj poslanik, u što ga poziva taj poslanik, a s druge strane još ga je vrijeđao, uznemiravao. Kada je prevršio svaku mjeru, taj poslanik ali se vam je podigao ruke i uputio dovu Allahu Đelešanuhu da uništi toga čovjeka. Što je uputio dovu, zemlja je počela da se otvara, taj čovjek je počeo da propada polako. I onda je počeo da doziva: o poslaniče, pomogni mi, o poslaniče, pomogni mi, ja sad vjerujem, o poslaniče. I tako je dozivao, a poslanik se taj nije obraćao, to jeste nije se obazirao na njega. I tako je taj čovjek uništen. A nakon toga Allah Đelešanuhu kaže: o poslaniče, kako si mogao da budeš tako tvrdog srca i da se ne odazoveš ovome insanu? Pa samo da je meni rekao jednom Allah, ja bi ga spasio. Spominje se jedan interesantan slučaj, to jeste hadis Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, gdje se govori i upućuje nas taj hadis o milosti Allahovoj Đelešanuhu. Došao jedan stari čovjek, oronuo, na štapu se držao, jedva je hodio i kaže: Boži poslaniče, što misliš o čovjeku koji nije imalo grijeha, a da ga nije činio? Što bi mu god došlo do ruke, on je to
činio. Kada bi te grijehe podijelio na sve stanovnike zemlje, svi bi otišli u džehennem. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem zna da on to priča o sebi, ali njega stije da baš kaže da se to radi o njemu. Kaže mu Boži poslanik, a jesi li se ti pokajao? A on kaže, pokajao sam se Allahov poslaniče. Onda mu kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, idi, nastavi da činiš dobra djela, Allah dželešanuhu ti je sve grijehe oprostio. I ne samo to, nego ti je te loše stvari, ta loša djela zamenio dobrim. E to samo može Allah dželešanuhu. Ako mi nekog uvrijedimo ili ostanemo u hak nekom, taj drugi jedva nam halali, a kamoli još da nam da poklon. To samo može uzvišeni Allah dželešanuhu. Molim Allah dželešanuhu da iskoristimo mjesec Ramazan onako kako će on biti zadovoljan. Molim Allah dželešanuhu da izađemo iz mjeseca Ramazana oprošteni od grijeha, obasuti Allahovom milošću, da nas oslobodi od džehennema. Molim Allah dželešanuhu da izađemo bolji ljudi nego što smo bili. Molim Allah dželešanuhu da bude zadovoljan sa nama. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.